Kad su udruženja penzionera najvećim dijelom pune članovi sa dobrovoljnom članarinom od 3 marke, a dio tog novca pred kraj jedne i početkom nove godine usmjeravaju za nabavku prehrambenih i higijenskih paketa, kao i kod druge vrste pomoći brinu da stigne do bolesnih i materijalno ugroženih. Tokom godine naš financijski plan od 46.000 za siromašne penzionere, odnosno za sve vidove pomoći, su praktično realizovane. Međutim, nažalost, valja istaći da smo najviše dali za sahrane, čak 18.000 izdataka, a dali smo za humanitarne novčane pomoći 10.000 i 12.000 smo dali za pomoći u humanitarnim paketima. Ovaj put pakete hrane je u skladu sa kriterijumima i prijedlozima mjesnih odbora dobilo 240 penzionera od oko 350 sa najnižom penzijom. Značajan broj penzionera bolesnih i u teškom materijalnom položaju se više puta tokom godina obraćaju za pomoć, kaže penzionerka Nevena Iljić, koja volonterski obavlja financijske i knjigovodstvene poslove u udruženju. Imamo negdje oko 1800 i nešto članova udruženja. Znači, svi ti članovi udruženja redovno mjesečno daju taj svoj dobrovoljni prilog. Tu su 3 skromne markice, ali u ukupnoj masi to znači za ove koji su najugroženiji, koji imaju najmanje penzije. I uglavnom se pokušava da se ti ljudi, znači da se izdvoje ti najugroženiji. Oni se pojavljuju tu sa određenim zahtjevima i uglavnom se udovoljava tim njihovim zahtjevima u skladu sa mogućnostima udruženja. Saznajemo i da je udruženje nedavno podijelilo i 70 vreća brašna po 25 kg koje su dobili od opštinske organizacije Crvenog krsta. Brašno od Crvenog krsta su, pored materijalno ugroženih građana opštine, dobili penzioneri na hemodijalizi, ali su ga se odrekli u korist kolega sa najnižom penzijom. Navio sam još par koji ležimo da to predamo u penzionere, jer oni znaju ko je najugroženiji, ova naša kuća od penzionerska, jer vodi se računa o penzionerima koji su ugroženi. Tako da smo mi prebacili nas 500 brašno ovoj kući našoj da podijelu ko je najugroženiji. Udruženje penzionera ima grant od 12.000 maraka u opštinskom budžetu, a pored toga lokalna zajednica izdvaja i novac za penzionerske projekte.